Ne uspeva Benić. Lopta je za Radnički. Fantastični Dobožanov, jako dobro brani. Ovo je prilika za šut. Miličić! Prelep lob Miličića i ponovo vodi Radnički. Sačekao je Popadića da padne i sa mnogo osjećaja pogodio. 13-12 za Radnički, naravno da su saigrači znali da proslave na klupi. Da vidimo šta je spremio Uroš Stevanović na ovom timeoutu. Ukropina. Neće proći, ali imaju sreće igrači Radničkog. Trebalo bi, da, biće korner. Biće korner. Nije se najbolje Nikita Krug snašao na prvoj stativi. Ukropina. I gol! Gol za Radnički, 14-12. Strahinja Rašović preuzima odgovornost i pogađa kada je najvažnije. Prebacio je brzo loptu Ukropina. Nije mogao golman da stigne na tu stativu i Radnički vodi 14-12 na nešto više od 2 minuta do kraja. Istorijska prilika za ekipu Uroša Stevanovića, ali ima još da se igra. Da vidimo, ističe i vreme polako, nisu ništa stvorili igrači Juga, Garcia i evo ipak isključenja. Pa veliko je pitanje da li ovo bilo za isključenje Garcia. Fatović i gotovo je, Radnički osvaja regionalnu ligu, došli su do lopte u ključnom trenutku, 14-12, neverovatan uspeh ekipe Uroša Stevanovića, pobedili su u dva dana ekipe koje su poslednje dve sezone igrali finale, Mladost i ekipu Juga koje su bile favorizovane u oba ta meča. Ali je Radnički pokazao čvrstinu još jednom. Radnički koji je tesno eliminisan od Solnoka u Evrokupu, a sada dobijaju u Zagrebu Jug u velikom finalu i osvajaju regionalnu ligu. Sve čestitke ovim momcima, sve čestitke Urošu Stevanoviću, sve čestitke prvom čoveku kluba Jugoslavu Vasoviću, zaista neverovatan rezultat i svi idu u bazen. 14-12, utakmica na veliki broj golova, zagrljaj Uroša Stevanovića i Vjekoslava Kobešćaka. Veliki, uspeh za ekipu iz Kragujevca, ide Uroš Stevanović da se pozdravi sa svima iz protivničkog tabora, onda verovatno i on da se pridruži svima u bazenu. Prvi put Radnički osvaja regionalnu ligu, najveći uspeh u ovom takmičenju za neki od srpskih klubova i odigrali su dve perfektne utakmice. Gubili su 3-1 na poluvremenu protiv Mladosti, dali su jedan jedini gol za poluvreme. Ali od tada 7 golova u drugom poluvremenu protiv Mladosti i danas 14 protiv ekipe Juga. Čudesna utakmica. 3 gola Filipa Jankovića, 4 gola Marka Radulovića i 2 gola Strahinje Rašovića. Oni su se smenjivali u određenim delovima mečeva. Kad god je bilo potrebno, postizali su golove. Tohol 1 gol, Ukropina 1, Branković 1, Miličić i Lukić. Na drugoj strani Fatović 3, Benić 3, 2 gola Lončara, 2 gola Merkulova, Papa Nastasiju i Žuvela po 1 gol. 13. sezona
regionalne lige prošle godine. Mladost je osvojila, Jug je bio drugi, Jadran iz Splita i Jadran iz Herceg Novog su igrali polufinale. Šabac je bio peti, Mornar iz Splita je bio šesti, Zvezda sedma, Primorac osmi, Partizan je bio deveti. U 12 dosadašnjih sezona Jadran je iz Herceg Novog dva puta uspeo da osvoji Proreko, jednom kada je učestvovao je osvojio, i sve ostalo su bile pobede hrvatskih timova. Nijedan srpski tim čak nije stigao ni do finala, ali evo Radnički je stigao i ne samo do finala, već je uspeo da osvoji i titulu.